Poštovana i cijenjena braćo, cijenjene majke i sestre, Allahu Đelešanu neka je hvala, salavati selam, neka je duši Allahu zmiljenih i Božih poslanika Muhammed Ali i selam, na njegov čestiti rod i ashaabe, molimo Allaha Đelešanu da se svima nama smiluje, da nas žive Allah Đelešanu napravi put u puti, a da naše merhume, posebice naše šehide, uzvišeni Allah Đelešanu, svojim džennetom počasti. Amin. Cijenjena i poštovana braćo, cijenjene majke i sestre, evo nas, hvala Allahu Đelešanu na pragu dragoga Ramazana. Pa da će nam Allah Đelešanu dati u ovaj koji dan da proživimo, pa da stvarno dočekamo Ramazan i da ako Bog da inša Allahu tala još jednom u svome životu zakoračimo u mjesec Allahove milosti. U najodabraniji Allahov mjesec, u mjesec u kome doista vjernik, vjernička duša, osjeti posebnost, nadnaravnost, osjeti Allahov beričet i blagoslov koji ovaj mjesec nosi. Zato je radost svakome muslimanu i muslimanci kada ga dožive, jer znaju šta on u sebi nosi, šta Ramazan i šerif u sebi podrazumijeva. I zato danas možemo da budemo sretni ako nas Allah Đelešanu, kako kaza, počasti još na koji dan, ako Boga inša Allah htjela, poživimo, pa da dočekamo Ramazan. A doista je čovjek vrijedniji za svaki Ramazan koji proživi. To najbolje nam govori primjer dvojice ashaba Allahovog poslanika, koji nisu bili braća po krvi, ali su bili kao rođena braća, i tako se ponašali, toliko istovjetna djela činili, tako Allahu Đelešanu pokorni bili, i jedan je preselio prije Ramazana, a drugi preselio poslije Ramazana. Pa kažu Allahovom poslaniku, o Allahov poslaniće, kako su oni dobri Allahovi robovi bili i kako će lijepe iste nagrade i blagodati uživati. Onda Allahov poslanik kaže, ne tako mi Allaha, jedan od njih je u velikoj prednosti. Pa kažu, zašto Allahov poslaniće, jedan Ramazan je više ispostio. Zato, braćo i sestre u islamu, to dobro upamti. Ramazan je sada, koliko će ih ko dočekati, a blagoli se i sretan je, kako kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, koji se može povezati sa ovim riječima o kojima govorimo, blagoli se onome ko dugo poživi. Ali u pokornosti Allahu Đelešanu. Blagoli se stoga isto tako, braćo i sestre, onome ko je poživio i doživio puno Ramazana, puno ih postio, puno ih u ibadetu proveo. Blagoli se takvom i takvom. Ako i nismo, ima nas koji nismo puno Ramazana ni ispostili, puno ni Ramazana bili Allahu Đelešanu u ibadetu, iskoristimo svaki koji nam Allah Đelešanu pruži. Pa i onaj dan koji nam Ramazana Allah Đelešanu pruži, iskoristimo ga, jer može nam, ako Bog inša Allahu teala, ako dobro osmislimo svoju iskorištenost ramazanskih potencijala, fadileta, peričeta i što onoga nosimo u sebi, doista svaki Ramazan biti jedno veliko blago na onom budućem svijetu. Gledajući na Ramazan, to je jedini mjesec koji ga Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu spominje imenom. I ta činjenica nam govori mnogo. Mnogo je toga u Kur'anu Kerimu što uzvišeni Allah Đelešanu nije spomenuo ime. Imate poslanika koji nisu spomenuti imenom, a veliki poslanici bili, velikih događaja, velikih stvari, a Ramazan je spomenut imenom. Jedini od 12 mjeseci je spomenut. On je mjesec Allahove objave, tako ga Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu naziva. Pored toga što je Ramazan i šerif mjesec Allahove objave, mi znamo da je mjesec Ramazan mjesec posta. Još intenzivnijeg ibadeta. Tokom cijele godine mi treba da budemo pokorni Allahu Đelešanu, da radimo dobro, da se klonimo zla. Ali u Ramazanu još intenzivnije, još više, jer Ramazan ima sve te svoje posebnosti i odlike. U pogledu toga, ja bih samo naveo dva hadisa. Prvi je taj za koji nam Boži poslanik, ali u kojem nam Boži poslanik ali ih selatu nam kaže, u Ramazanu je svaki farz vrijedniji 70 puta nego mimo Ramazana.
a u Ramazanu na fila ima vrijednost farza. Šta ove riječi Allahov poslanika ali i selam znači? One znači da naš namaz, onaj farz namaz, pa naš post, naš zekat, svako naše dobro djelo koje je farz, koje je obaveza. U Ramazanu, ukoliko ga učinimo 70 puta je vrednije nego mimo Ramazana. Toliko veću nagradu imamo kod dragog gospodara za njih. Ali isto tako ovaj hadis nam ukazuje na to da ono dobro djelo koje nije na propisu obaveze. Dakle, bilo to ni namazki sunet, bilo onaj teravih namaz, bilo neke druge, da kažemo, obaveze koje je lijepo da muslimani muslimanka izvršavaju, koje su sunet. Ukoliko ih izvršimo, one imaju stepen kao da smo izvršili neki farz. Dakle, penju nas na nivo ponovo više. Zato treba Ramazan i šerif iskoristiti da se što više dobrih djela uradi. Jer sva ta dobra djela su daleko vrijednija još u Ramazanu. Isto tako, drugi hadis u kome Boži poslanik Ali Selam kaže: propao je i ponižen onaj koji dočeka Ramazan, a zatim ga prođe prije nego mu grijesi budu oprašteni. Ovaj hadis i šerif posebice sam želio istaći. Svi smo mi uprljani grijesima. Svi imamo mahana, pogrešaka, raznorazne prirode, većih ili manjih. I svi smo u izrazitoj potrebi da se od tih svojih grijeha i mahana čistimo. Da iskoristimo one dane koje nam je Allah dželešanu dao na dunjaluku da se kojeg od tih grijeha lišimo. A vidite što u ovom hadisu kaže Allahov poslanik: propao je i ponižen onaj koji dočeka Ramazan i prođe ga Ramazan, a nije mu Allah sve grijehe oprostio. Ovaj hadis nam doslovice kaže da Ramazan i šerif jedan musliman i muslimanka, ako iskoriste, nemaju ni jednog grijeha koje su učinili do tada. Tolika je njegova vrijednost i posebnost. Allah dželešanu će im oprostiti ukoliko, dakle, u Ramazani šerifu se potrude i Ramazani šerif iskoristi. Ali isto tako ovaj hadis govori drugu činjenicu. Koga prođe Ramazan tek tako, kako nažalost često zna neke od nas proletiti da ne znamo da je bio Ramazan i ne primijetimo, i ne primijeti se kod naše kuće i kod nas sami da je bio Ramazan, takvima Allahov poslanik u ovom hadisi šerifu kaže da su oni doista propali od onih izgubljenih, od onih koji nisu iskoristili tu blagodat koju Allah dželešanu nudio. Ja, onako jedno, da kažemo slikovito, želim kazati, kad je u pitanju Ramazan, Ramazan je doista jedna velika poslastica za vjernika, za vjernicu, za muslimana i muslimanu. Jedna velika stvar, jedno veliko zadovoljstvo koje može neko od nas nositi. Ali nekoga i život prođe, nikad to zadovoljstvo ne osjeti. Nikad ne dođe do te činjenice da proba od tih blagodati Ramazana. I to vam je, braćo i sestre, u islamu poput dunjaluka. Na dunjaluku često ljudi budu, žive i prožive ovaj svijet i kaže im se, imate to najbolji primjer, na djeci zna se primijetiti, dakle, nije životna, ali ona mladalačka, pa to svi ćete se toga prisjetiti. Ima neko lijepo jelo, fino jelo, koje volite, ali dijete ga neće da probu. I stalno ga ubježujete i kažete mu kako je to lijepo, ono neće nikada da probu. Dok ga god ne proba, neće ni osjetiti koliko je lijepo. Tako smo i mi sprem Ramazanom. Dok ga god, dragi brate i draga sestro, ne probaš, ne možeš znati kakav. A ako ga stvarno probaš sa zadovoljstvom, vidjet ćeš kolike on ljepote u sebi ima. Tolike ljepote ima da insan, meni se čini, živit za tog Ramazana. Od dunjaluka nekako ti najljepše padne što dočekaš Ramazan, ali kada ga osjetiš, kada vidiš njegove blagodati i ono što nudi. Zato, braćo i sestre, iskoristite Ramazan. Iskoristite ove nadolazeće dane da što više dobrih dijela uradite, da što više se Allahu dželešanu približite. Allah dželešanu će vam to nadoknaditi na ovom i na budućem svijetu. Daće vam blagostanja, rahatluka, kako na ovom prolaznom svijetu, tako i na onom budućem.
iskoristite Ramazan, što češće budite u ovim Allahovim kućama kad god imate za to mogućnost i priliku, što češće izvršavajte one propisane obaveze, svakako neupitno, ali i one koje nisu dakle na stepenu obaveze. Trudite se da iskoristite što više možete, što više znate ove mubarek dane. Ne bi li nam, ako Boga, inšallah ta'ala, ovaj Ramazan donio bajram u kome ćemo čisti bez svojih grijeha, dočekati taj mubarek dan, izaći, ako Boga, inšallah ta'ala, na ove musale naše, i ako Boga, inšallah ta'ala, biti od onih kojima se Allah dželešanu smilovao i koji su iskoristili Ramazan. Pa ja Allaha dželešanu na kraju ove hutbe molim da nam Allah dželešanu podari da doista dočekamo i ispostimo Ramazan, da ga iskoristimo i da njegove blagodati, ako Bog da inšallah htjela, mi osjetimo u svojim životima. Da nam Allah dželešanu da mnogo zdravlja, rahatluka i blagodati kojima će nam olakšati ovaj, ako Bog da inšallah htjela, Ramazan, te da Allah dželešanu da da čisti bez svojih grijeha dočekamo, ako Bog da, ramazanski bajram. Amin.